Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ključni interesi Srbije su stabilnost na Kosovu i Metohiji i normalizacija odnosa Beograda i Prištine, kao i poboljšanje položaja srpske zajednice u pokrajini, izjavio je danas direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić tokom razgovora sa šefom UMNIK-a Faridom Zarifom. Farid Zarif, kome je ovo bila oproštajna poseta s obzirom da mu ističe mandat na Kosovu i Metohiji, izrazio je zadovoljstvo što su vlasti u Beogradu i Prištini okrenute poboljšanju ekonomske situacije na Kosovu i Metohiji, stanju u oblasti ljudskih prava i borbi protiv korupcije. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je danas da prijem Kosova i Metohije u punopravno članstvo Interpola nije prihvatljiv za Srbiju i to ministarstvo i da će Srbija zato nastojati da se svim diplomatskim sredstvima bori protiv ove inicijative. Stefanović je, kako saopštava MUP, rekao da Kosovo i Metohija kao sastavni deo Srbije ne može samostalno biti predstavljen u Interpolu. Ministar je naveo da je reč o teritoriji sa koje su stigli određeni teroristički napadi i sa koje je proterano desetine hiljada Srba. Zato će država, kako je naglasio, u narednom periodu aktivnom kampanjom pokazati da prijem Kosova i Metohije nije u interesu međunarodnih istražnih institucija, a ne bi bio dobar ni za odnose Srbije i Interpola. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić susreo se danas sa novim šefom Kancelarije Ujedinjenih nacija u Beogradu Simonom Mirelom Mikuleskuom. U prvom kurtuaznom susretu pozitivno je ocenjena dosadašnja saradnja sa Kancelarijom Ujedinjenih nacija u Beogradu i izraženo uverenje da će se ona još jačim intenzitetom nastaviti i razvijati u predstojećem periodu, saopštilo je ministarstvo. Dačić je izrazio spremnost Ministarstva spoljnih poslova Srbije za dijalog i produbljenu saradnju sa Kancelarijom Ujedinjenih nacija u Beogradu. Na današnjem sastanku razmenjene su mišljenja o temama iz domena aktivnosti Ujedinjenih nacija koje su od posebnog interesa za Srbiju. Dečiji ansambl Kuda mladost iz Nove Pazove sinoć je otputovao u Bugarsku na 7. internacionalni folklorni festival Bugarska ruža u grad Primorsko, koji traje od 17. do 24. avgusta. Organizuje ga Ministarstvo kulture Bugarske, Ministarstvo za edukaciju i nauku, Nacionalna umetnička škola i druge institucije kulture Bugarske, a podržava ambasada Rusije u Bugarskoj i takmičarskog je karaktera. Kako kaže predsjednik društva Mladost Goran Krkobabić, na festival putuje grupa koja ove godine na muzičkom festivalu Vojvodine osvojila zlatnu plaketu i to je svojevrsna nagrada za njihov trud i uspešan rad. Pored Mladosti kao predstavnika Srbije, najavljeno je učešće ansambala iz Rusije, Rumunije, Grčke, Belorusije i Bugarske. Međunarodna kinološka manifestacija CACIP, specijalizowana za rasu Rottweilera, održana je na rasadniku Brest u Staroj Pazovi. Događaj koji je okupio renomirane odgajivače Rottweilera iz zemlje i inostranstva organizovalo je kinološko društvo Stara Pazova pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Siniša Savić, predsjednik kinološkog društva Stara Pazova, istakao je značaj ovakve manifestacije u smislu promovisanja naše opštine i zahvalio se svima koji su pomogli pri njegovoj organizaciji. Učesnike i goste u ime opštine pozdravio je Jovica Gagrica, direktor javno-komunalnog preduzeća Čistoća, a prisutnima su se obratili i sudija Olga Green iz Rusije i Vojislav Aldaghistani, delegat ispred Kinološkog saveza Srbije, koji je i otvorio ovu manifestaciju. U prvom kolu Srpske lige područje Vojvodina, fudbaleri Omladinca i Bačke 1901 i Subotice su igrali u Novim Banovcima 1-1. U Starim Banovcima u opštinskom derbiju Dunav i Radnički iz Nove Pazove su igrali 0-0. U prvom kolu Novosadsko-sremske lige Jedinstvo je pobedilo u Staroj Pazovi Kabel iz Novog Sada sa 2-1, Sremac iz Vojke poražen gost od Kupinova sa 2-1. U prvom kolu Sremske lige Hajduk 1925 po Dunavac iz Belegiša je pobedio Jedinstvo u Moroviću sa 2-0, a Jadrne iz Golubinaca je savladao Napredak u Popincima sa 3-1. U finalu Masters turnira u Montrealu Britanac Andy Murray pobedio je Novaka Đokovića sa 2-1, što je bio prvi trijumf protiv prvog tenisera sveta nakon 8 uzastopnih poraza u posljednje 2 godine. Obojica igrača nastavljaju učešće na Mastersu u Cincinnatiju. S
Sutra će vreme tokom prepodneva biti umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo, a bit će uslova i za slabu kišu. Potom sledi smanjenje oblačnosti, pa će posle podne biti sunčano. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura 18, a najviša dnevna 27 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite uz naš program.